Tema koja je pokrenuta danas u Srednjobanatskom okrugu je od izuzetnog značaja za grad Zrenjanin, kao i za sve 4 lokalne samouprave iz okruga. Naime, reč je o razvoju softvera za simulaciju elementarnih nepogoda u svih 5 lokalnih samouprava. Grad Zrenjanin tu ide korak ispred svih ostalih, ne samo ovdje u okrugu, nego i u Srbiji, zato što je još 2010. godine grad Zrenjanin kupio softver. Taj softver se unapređuje, svakim danom dorađuje se i mi smo ovdje danas imali sastanak i sa predstavnicima humanitarnog centra, Srpsko-ruskog humanitarnog centra iz Niša, sa zamjenikom sekretara za vanredne situacije u Ministarstvu unutrašnjih poslova Banetom Stevanovićem. Dogovorili smo da zajedno u okviru prekogranične saradnje sa županijom Timiš iz Rumunije, odnosno ponudimo preko našeg konzulata u Temišvaru Rumunima saradnju, da razvijamo softver za vanredne situacije, u okviru softvera da unapređujemo materijalnu opremljenost, odnosno hardversku opremljenost svih 5 lokalnih samouprava, da mogu da ti računari podržavaju te programe i da od IPA fondova kroz taj projekat konkurišemo za nabavljanje mehanizacije za lokalne samouprave koje će biti na raspolaganju lokalnim samoupravama, a preko lokalnih samouprava, javnim preduzećima i sektoru za vanredne situacije. Grad Zrenjanin je ostvario dobru saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, konkretno sa Centrom za vanredne situacije, tako da je i današnji sastanak održan u ovu svrhu. Ministarstvo apsolutno podržava unapređenje kapaciteta u ovom smislu reagovanja u vanrednim situacijama, pogotovo kada je reč o preventivnom karakteru. Upotreba geografskog informacijnog sistema kako u redovnim aktivnostima, što smo danas imali priliku da vidimo, ako je u implementaciju u Zrenjaninu kroz neku prekograničnu saradnju i implementaciju projekta iz nekog ranijeg perioda, sasvim dobra osnova za nadgradnju kroz upotrebu nekog novijeg aplikativnog softvera i njegovu nadogradnju, kako bi se primenio u eventualnim vanrednim situacijama i vanrednim okolnostima kakve su požari, poplave ili elementarne nepogode neke druge vrste. Procenom rizika može se opredeliti koji je dominantni rizik na jednoj teritoriji jedne lokalne samouprave, u ovom slučaju okruga, i na osnovu toga je matematičkog modela i dostupnosti baze podataka dobiti to neko vreme za reagovanje, a pre samog reagovanja dobiti i kapacitete, odnosno mogućnosti za potencijalnu evakuaciju, za potencijalno sklanjanje, za potencijalna žarišta i mesta, kritične tačke itd. Softver koji koristi humanitarni centar u Nišu stoji na raspolaganju kako gradu Zrenjaninu, tako i ostalim lokalnim samoupravama. Po 2 operativca otići će na obuku u Niš radi upoznavanja sa softverom.